من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i salam na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, na sve vjernike koji slijede poslanika alaihi salam na pravom putu do sudnjeg dana. Mi svi znamo da se dobra djela razlikuju i da je Allah za određena dobra djela dao veću nagradu nego za neka druga djela. Jedno od najčasnijih dijela koje čovjek može u svom životu raditi i za njega imati ogromnu nagradu jeste pozivanje u islam ili dava. To je bila misija poslanika, alejhim selam. I to je najčasnija misija. Zašto je poslanik, alejhim selam, najdobraniji čovjek? Zato što je poslanik. Zato insan koji radi misiju poslanika, radi najčasniju misiju na ovom svijetu. Zato ne smije sebi musliman dopustiti da ne radi ono što su poslanici radili, da ne bude dio. Kažu da ne čuju žene, sestri tamo ništa. Dobro. Evo. Znači, ne smije sebi čovjek dozvoliti da ne bude dijelom dave, dijelom rada za islam, u bilo kojem obliku. Mora čovjek uzeti učešće i očistiti svoj nijet. Jer dava je ibadet. Jedan od najvećih ibadeta pomoću kojeg se čovjek može približiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato je bitno da je čovjeku nijet u tom momentu kada radi za islam ispravan. Zato učenjaci kada god govori o nijetu navode uvijek Imam Buharija i drugi kada su svoje zbirke hadisa počeli da pišu. Prvi hadis je bio nama svima poznat hadis innama al-a'malu binnijat. Djela se vrednju prema namjerama. Zato što je namjera najbitnija stvar kada je djelo u pitanju. Nekada insan uradi djelo, ali zbog lokše namjere nema sevapa. Nema nagrade zbog truda kojeg je uložio. Zato je posebno će bitno da insan tokom rada za islam ima nijet i to iskren nijet. Nekada čovjek nema nijeta subhana. Radi, ali nema nijeta. Nema nagrade zato što nema nijeta. A jedna od značenja nijeta i važnosti nijeta se ogleda u tome što nijet pravi razliku između ibadeta međusobno. Kada klanjaš podne, imaš nijet, klanjaš podne. Šta razliku među podne, kim je tvoj nijet? Namaz je isti. Ili između ibadeta i adeta. Onoga što je ibadet i što nije ibadet. Nijet pravi razliku među te dvije stvari. Da insan radi običnu stvar i zanijeti je u ime Allaha, dobije nagradu. Primjer radi. Ideš putem i vidiš nešto na putu što smeta ljudima. To je najmanji oblik imana, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi ima muslim. Najmanji oblik imana, iman ima 73 grane, najveći je, kaže, la ilaha illallah, a najmanji da otkloniš ono što smeta ljudima s puta. I ti vidiš to na putu, i kažeš, hoću se vap, otklonim ljubav, ne smita. U ime Allaha to radim. Dobiješ za to nagradu. Ali čovjek ide i krivo mu neko što je šutne kamen, onako, bez, krivo mu što je na kamen na putu i samo ga šutne i nema nikakve nagrade. Šta? A isto djelo uradio. A razlika mi je tog, da kažem, djela je bila u nijetu. Znači da imamo nijet, a druga stvar je da imamo iskren nijet. Kada govori o nijetu, učenjaci u definiciji nijeta kažu to je čvrsta volja da čovjek uradi neki ibadet, Allaha radi. Čvrsta volja da čovjek uradi neki ibadet, Allaha radi.
To je definicija koju učenjaci spominju kada govori o definiciji. U hadisu koje smo mi sada onako spomenuli, innama namalu bin nijat, poslanik alejhi selam je naveo u nastavku hadisa, kaže ovo innama li kulli imrin ma nawa, svakom čovjeku će pripasti ono što je zanijetio. U jednom hadisu koji ima Ibn Mađe, kaže poslanik alejhi selam, kaže yuhšaru nasu ala nijatihim. Ljudi će biti proživljeni na svojim nijetima. Na sudnjem danu čovjek će biti proživljen na osnovu svog nijeta. Kakav je nijet imao? Može na ovom svijetu, ali ti možemo jedan drugi prevart. Ne znamo kakav je nijet. Ja ne znam šta je tebi srcu, ti znaš šta je u mom srcu. Ali na sudnjem danu će to biti jasno. Zato insan ne treba da vodi brigu. Šta će biti na ovom svijetu? Bitno je da očisti svoje srce i da je ono iskreno Allaha radi određenu stvar, a ono što se ljudi tiče, toga ne zanima. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodi primjer, dvojice ljudi. Pazite, dvojica ljudi iz Mekke čine hidžru u Medinu. Isti rade trud. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, فَمَنْ كَانَتْ هِجَّتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجَّتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Kome je, kaže, hidžra? Ko je učinio hidžru? Radi Allaha i njegovog poslanika. Kaže, njegova hidžra je radi Allaha i njegovog poslanika. Što jeste da ima nagradu od Allaha za ono što je radio. Koliko je bio iskren, toliko će nagradu imati. Kaže, وَمَنْ كَانَتْ هِجَّتُهُ لِدُنْيَا يُسَيِّبُهَا اَوْ اِمْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجَّتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. Kaže, ko učini hidžu zbog nekog dunjaluškog interesa ili zbog žene da je oženi, kaže, njegova hidža je zbog onog zbog čega je učinio. Znači, čovjek otišao iz Mekke u Medinu, većinom su išli pješi, a tu ima više od 600 kilometara. Imao nijet da to uradi radi žene, neko da oženi, kaže, on, to je njegova nadata. Jer to zanijetio. Zašto je bitno govoriti o nijetu? Zato što mi danas živimo u vremenu u kojem je često teško očistiti nijet. I mnogi ljudi radi nekada neke stvari, da kažem, džemata radi. Sebe radi. Radi nekakvih interesa. Kad se radi o davi. Jeste ikad bio u situaciji da čujete da neki džemat organizovao, ti stvarno džemata. I imate jedan konkurentski džemat u gradu. Dva džemata imaju u gradu. I taj džemat koja je konkurencija tvojom džematu organizovao je nekakvu aktivnost gdje je došlo puno ljudi i grad o tome priča. I tebi teško. Tebi teško zbog toga. Nije ti drago što je hajr učinjen, pa nije bila pitanja koji je uzrok. Bitno je da se nešto hajr dogodi. Tebe teško pada zato što nije to preko tvog džemata. E to je dokaz da ti ne radiš ime Allaha. Jer nisam ako radi ime Allaha, kada vidi da neko nešto radi, njemu drago. Jer to je za Islam. Ja i ti radimo za Islam. Bez obzira, hajr se pojavio na mojim rukama, na tvojim rukama. To nije bitno. Bitno je da se ostvario, bitno je da je ljudima pojašnjeno nešto, da je ljudima došla istina do njih. A ko je to uradio? To nije bitno. Dobro se sjećam jednog predavanja u Zenici, prije nekih 10 godina, jedan daj je došao van grada Zenici i održao predavanje, to je bilo puno ljudi. I kaže jedan čovjek, kako drugi daj, a kaže, što njemu dolaze, meni ne dolazi. E to je velaj. Znači, taj hajr koji se dovolja na rukama tog insana, treba da raduje nas u našem gradu. Ne ide preko me, nije bitno. Bitno je da se ostvario hajr, da se cilj postigao. A ako je moj džemat uzrok tome, bit će mi duplo drago. A ako nije, bit će mi opet drago jer je hajr urađen. Jer je dobro za Islam urađeno. To su primjeri kada čovjek nema iskren nijet. Kada nema, a da ne govorimo o nekim stvarima, kada ti konkurentskom džematu noge potrećeš, ne daš mu da uspije, otežavaš mu situaciju, pričaš protiv njega, ne želiš da pomogneš. Sve govori o tome da tvoj nijet nije iskren. A radiš jedno veličanstveno djelo, a to je rad za Islam. Zato je bitno da čovjek svoj nijet očisti. Navešemo neke fajde, da kažem, kada je nijet u pitanju. Iskrenost u radu za Islam je obavezna. I samo tako će djelo kod čovjeka biti primljeno. Druga fajda.
obavezno je čovjeku da pri svakom dijelu ima nijet. Kad god radi nešto za islam, da se prisjeti nijeta, jer nekada insan, kažem, smetne nijet da radi u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, zato ne bude nagrađen. Ima stvari koje čovjeku mogu tokom rada za islam da mu stvaraju probleme. Treba se insan čuvati. Šta je stvorilo problem ovom čovjeku u hadisu? Šta mu je stvorilo problem ovom čovjeku u hadisu? Malo prije hadisu, da se cijeni prema namjerama. Pa nije. Ne, a šta je bilo, šta mu je pokvarilo nijet? Žena. Na hidži. On je učinio hidž zbog ženi. Kaže se da se zvala Ummu Kajs, njega su poslije ljudi zvali Muhađir Ummu Kajs. Učinio je hidž zbog Ummu Kajs. Nije u Muhađir ime Allaha, nego u Muhađir Ummu Kajs. Dobio nadimak tako. Žena taj nijet, pa je u radu za islam, kad neko vodi džemat i postane popularan ovako u Holandiji kao što je doktor Hasan, ona je vaš ovdje, onda ima problema s razne prirode. Možda to budu problemi kao što ima ovaj Muhađir. Problema ovdje u hadisu, možda budu financijski problemi ili neki drugi izazovi koje on bude imao, kojima se on morati boriti da to sve otkloni od sebe i da nastavi da radi radi svoje misije. Zbog koje je prvenstveno sve pokrenuo i da očisti svoj nijet da sa svega toga ostaloga, da kažem, udalje. Nekada se ljudima otvori dunjaluk, pa postani, da kažem, onaj, popularan i ugosti ga ovdje, u opštini, tamo, ovamo, i onda on zanemari svoju misiju. Bude mu lijepo da bude sa političarima, da bude sa trgovcima, da bude... I onda on živi nekakav film tamo na elitnog društva i tako dalje. I zato imate nekada primjer, čak neke daje, kada mu kažete predavanje negdje, kaže, ja sam to prevazišao. A zašto je prevazišao? A čovjek druži se sa nekim malo imućnim ljudima, malo ga to ponijelo i tako dalje. To može da bude taj stil života, a može da bude neka osoba, može da bude i metak. Sve to čovjek treba da bude pažljiv, da se toga kloni, da se od toga udalji, očisti svoj net i dalje radi onaj za islam. Zato vidite, kad čitate u Siriji da su Mekele dolaze poslaniku Esana sa financijskim ponudama, da ćemo ti ovo. Došli smo, želiš da budeš kralj, mi ćemo te proglasiti kralju. Želiš imetak, bit ćeš najbogatiji među nama. Želiš ženu neku, sve ćemo ti srediti. Samo ostavi ovo što radiš. I to su ponude koje se često, da kažem, onaj, događaju ljudima kada rade za islam. Kada je čovjek aktivan, kada je čovjek malo ga popularan i tako dalje, onda ga malo, da kažem, i na toj način bude onaj iskušan. Kaže učenjaci, kaže, ovom hadisu, poslanik sam rekao, kaže, ko učini hidžu radi dunjaluka ili radi žene, kaže, da ostavi. A kaže, sve što je na dunjaluku, u njega spada i žena. Kada kažemo ko učini hidžu radi dunjaluka, kaže, i žena spada u dunjaluk. Ali je posebno izdvojena u hadisu da se spomene zbog opasnosti. Po insana koji radi za islam. Zato Allah kaže u 14. ajetu sure Ali Imran, zujina li nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawamati wal an'ami wal harth. Navodi Allah kaže šta je su sve iskušenje za čovjeka na ovom svijetu. Pa navodi prvo šta? Žene. To je najveće iskušenje za insana. Kaže ljudima su uljepšani ukrasi ovog svijeta od žena, djece, bogatstva, od zlata i srebra, imovine, poljana, zemljoradnje i tako neke druge stvari, stoke, sve su to iskušenje za insana. Ali najveće je to iskušenje. U hadisu poslanik sam kaže, nisam poslije sebe ostavio fitnet veći za sljedbenike svog umeta od žena. To je opasno iskušenje. I insan treba da se toga pazi i da se pazi bilo čega drugoga što može da ga, da kažem, onaj udalji od njegove misije. Taman. Drugi hadis koji ćemo se danas malo ga se dotaći jeste hadis
od Abdullaha ibn Amra, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nama svima poznat hadis, Belligu anni walau aje. Dostavite od mene, pa makar to bio jedan ajet. Šta je specifično u hadisu? Prva stvar. Kome Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio hadis? Ashabima. Osnovna grupa ashaba ili svima ashabima? Svima. Bez izuzetka. Je samo dajala među ashabima, učenim ashabima ili svima ashabima? Kaže svima ashabima. Što kaže je dokaz da je dava obavezna svima. Da svako mora imati učešće. Da svako mora dati svoj doprinos. Zato je majstor rekao, dostavite od mene pa makar jedan ajet. Jer nema među sama neko da ne zna jedan ajet. Znači, ne može niko doći reći, nisam ja onaj učen, ne mogu ja, ni to za mene, mene svi znaju više od jednog ajeta. Kad dostavite od mene pa makar to bio, kaže, jedan jedini ajet. Znači, prva korist ovoga jeste da je svaki sljedbenik poslanika alejhi selam dužan da dostavi ono s čime je došao poslanik alejhi selam. To je, braćo, razlog zašto se islam proširio u doba poslanika alejhi selam i posle njega. Jer su to bio sve daje. Ode trgovac, on daje. Ode ona, gdje god je otišao insan, on je govorio o svojoj vjeri. A danas mi pogrešno shvatamo vjeru. Ili ovu tačku u našoj vjeri. Ko je dužan da govori o vjeri? Samo hođe, daje, tako dalje. Ali ja ne mogu doći do tog holanđana koji ti radiš na poslu. Ne mogu do njega doći. Ti ćeš do njega doći. I ti možeš jedino da mu kažeš nešto. Od tebe može da čuje riječ istine. Ja nisam blizu njega. On pomoću tebe može da sazna nešto o islamu. Zato je bitno da svaki pojedinac se uključi u rad za islam. Kaže, spominat je ajet, jedan ajet, zato što je to najmanje što može da kaže da se nešto imam zaduži, a to je samo jedan ajet. Učenjaci raspravljaju pa kažu, onaj, zašto nije poslanik sam naveo hadise? Zašto kad je naveo onaj samo ajet? Kaže, ima mudrost. Kad je prvo, kaže, Kur'an je Allahova zadnja mođiza. I onako takav mora da bude dostavljena ljudima. I Kur'an je prenio veliki broj ljudi. Dok hadis onaj, ima ga manje i također ljudi koji prenose hadis onaj, ima manje. Koristi, da kažem, ovog hadisa, dalje po hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu an beni Israile wala haraj. I kaže, govorite, prepovijedajte događanja, zbivanja koje su vezane za Izraelčane, kaže, i nema u tome smetnje, nema grijeha ako to čovjek radi. I govor o Izraelčanima je dozvoljeno govoriti, prenositi hikaje, događaje koje su zadovoljeni od doba, osim ako zna da su lažu. Znam za lažu, nije dozvoljeno. Mimo toga je dozvoljeno prenositi te bez lanca prenosilaca. Da pričaš, bio je tamo neki pobožnjak, tako se dogodilo nešto, može čovjek to preneti radi koristi, radi ibreta. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "O men kadebe alejje mutaammidan fletebawa maqadahu min an-nar." Ako na mene kaže namjerno slaže, neka sebi pripremi mjesto u dženetu. Pa ste poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisa zadužuje nas da dostavimo šta god znamo. Na kraju hadisa prijeti. Kome prijeti poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Onom ko prenosi što ne zna. Onom ko prenosi ono što ne zna. Kaže, ko slaže na mene, znači, rekao je nešto sam ja rekao, nisam rekao to. Kaže, neka pripremi sebi mjesto u dženetu. Što u dženetu. Zato je bitno da insan provjeri informaciju. Pazi, provjeri informaciju koja je bitna. Da znaš da ono što govoriš je istina. I onda imaš sevap što je širiš. Ali ti na internetu, na Facebooku naišao na nekakav hadis. Ne znaš ništa, ništa ne piše. I ti ga širiš. Hadis daif. Zato je se najlakše širi ovaj hadis daif hadisi. Najlakše se oni šire. Zašto? Zato što i mase šire neprovjeravajući informacije. Neki lažni hadisi, onaj koji, za koje učenjaci hadisa kažu, nemaju lanca uopšte. Znači, imaju hadis koji su daif, koji imaju lanac, ali hadis daif. Jedan čovjek izostao iz lanca, jedan čovjek je lažao u lanca. Ovi nemaju lanca.
Svaki puta, kad kod dođe taj dio godine, ti ga nađeš onaj, ljudi ga šire. Zašto? Koga šire? Šire ga ljudi koji žele pomoću jednog poteza da uđu u dženet. Ko posti jedan dan, uće u dženet. Ko klanja dva rekata 15. dana šabana, uće u dženet. On ne klanja čitavu godinu. On će nešto instant kartu za dženet. I gdje će to može naći? Može naći samo u lažnim hadisima. Jer on je širi varajući sam sebe. Jer kod nas ima nelogičnosti, ima apsurda. Da čovjek dođe na dženazu, nekada je kindiju klanja na dženazu. To ne ide vezi. Nema logike. Ali to kod nas normalno imaju navijači, stoji napolju tamo, razumiješ, onaj, nas 20 klanja, njih 200 stoji napolju i kad se završi, ja ne znam, ja bez oni uopšte. Mislim, ako imaš što nekada je kindiju već kad došli tu pred vratna džamije stoji izba. I on uđe onaj poslije u saf klanja, onaj, ne znam jer klanjaju s abdestom bez abdesta, ali je to bajram. Neće da sabah dođe na bajram. Ne dolazi da ga maši bajram. Ali ga sabah može mašiti. Što kaže jedan neki dan za kurban bajram, kaže ja koljem kurban, u mojoj familiji se nikad to nije zostavljalo. A niko džami ne vidi. Od vjere ima kurban. To su apsurdi kod nas prisutni u našem narodu. Ali, zato vjernik sebi ne smije dozvoliti da o svom poslaniku, a kamoli o Kur'anu kaže bez znanja, kad ima jedan ajet u Kur'anu i slaže. Ako je kazna za insana koji slaže na poslanika da je selam namjerno da se pripremi mjesto u džehennemu, kako je kazna za čovjeka koji slaže na Allah? A nam Allah u Kur'anu kaže, pazite ajet, kaže, وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Kaže, nemojte govoriti svojim jezicima. Ovo je halal, ovo je haram. I da na taj način izmislite laži, ili kažete laži o Allahu, bez znanja. Kaže, nemojte to raditi. Da govoriš da ovo halal ili ovo haram bez znanja. Kada na taj način si slagao na Allaha, ti ne znaš. Kad te neko pita o nekom propisu, zaustavi se. Nisi dužan imati stav po svakom propisu. To nije tvoja obaveza. Ne moraš reći onaj, ne znam, ali. I onda kažeš nešto. Nema ali, ne znam, nisam. Ako znam hadis, ajet, kažem, ja mislim da je halal na osnovu ovog hadisa koga ja znam. A ne znaš ništa. I onda po čemu ti onaj, imaš stav? Po ukusu svom? Po čefu? To je strogo zabranjeno. A kamoli da kažem, da govoriš o Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme bez znanja. Prva fajda ovog hadisa. Obaveznost da dostavljanja svega što znaš. Sve što poznaješ od vjeri, od propisa vjeri, si dužan dostaviti drugim ljudima. Makar se radno će o jednom malom ajetu. To je tvoja obaveza da dostaviš drugim ljudima. Obaveznost provjeravanja onog što dostavljaš ljudima. Obaveznost provjeravanja onog što dostaviš ljudima. Zato, kažem, se među masama ljudi proširilo mnogo stvari koje nisu od vjeri. I ušle su u vjeru, i ljudi su to prihvatili i danas neće to dostavi. Mislijeći da je to vjera i da je to onaj, da kažem, od Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, nije dozvoljeno da i da priča za koje onaj zna da su laž. Cilj je prodavao sredstvo. Prije su u istoriji bili ljudi koji su, kaže, lagali. Pa smo dolazili učenjaci, govoriš, zašto lažete na poslanika da je to rekao kad nije rekao? Kaže, mi ne lažemo na njega, mi lažemo za njega. Ja sad želim da ljudi neki hajru rade. Ja slažem. Izmislim hadis. Da postakne ljudi da nešto rade. I oni ostane da rade. Ali ja sam slagao na poslanika da bi njih motivisao. To nije dozvoljeno. Dalje. Kaže, bitnost toga da se čovjek obrazuje, informiše prije nego što dostavi.
Kaže, dostavljanje je rezultat znanja. A ne obrnuto. Nekako od nas često ovaj ljudi nazovu, kažu, evo nešto pričamo, kaže, ovdje ja kažem da halal, on kaže da haram, kaže, ko je u pravu? Ima kakav hadijska po ovom pitanju da presudi nama. Kako raspravljate ova dvojica? Na osnovu čega? Jedan brat mi zemci, mi je pokrenuli kurs arapskog jezika, i on bio jedan, dva časa, kaže, ovo nije za mene. Ne mogu, ja ne mogu ga shvatiti, kaže, kako ljudi mogu onaj, da ovo popamti, sve što sad ti naveo, kaže, na dva časa. Kaže, memorija, kaže, jedan megabajt. Jedno megabajtaš. Pa rekao, kako, brate, ti sad ne možeš zapamtiti, ba mi dva časa održali. Ja znam stanu, rekao, pričaš o vjeri. Znam koga znaš hadisa, šta pamtiš hadisa? Pa ne mogu to popamti, kaže. A stanu priča o islamu. A nije naučio pravilo da prvo naučiš, pa onda pričaš. Jer mama mislila šta je rekao hadijsko, dostavite od mene, pa makar jedan ajet koji znate, znači. A ne ono što ti onaj ne poznaješ. Kaže, bitnost toga da daja ili insan koji radi za islam ne omalovažava bilo koje djelo koje radi. Kada sam podučio čovjek jedan ajet. Alhamdulillah. Ja sam uradio neki mali projekat, letak nešto podijelio. Šta je? Alhamdulillah. Insan ne zna zbog njegove iskrenosti koliko će ga Allah za to malo djelo nagraditi. Možda ti misliš, kad uraš neko djelo, kažeš ovo mi je djelo mašala, očekujem kada Allah za njega veliku nagradu. A ne dobiješ veliku nagradu. A možda ako neko djelo koje si radio, ti sam, nigdje nikog nema, kada Allah dobiješ veliku nagradu. Nekad sam čuo hadis, subhanallah, što ga imam Ibn Mađe bilježi. Kaže, u značenju hadisa, da insan koji zaplače, insan koji zaplače od bogobojaznosti prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže, makar mu, kaže, iz oka izašao, kaže, ko glava mušice. Kad njega se Allah čuo ženama. Čuo skatri. Pazi, to je samo da ti suza krene. Ne da plačeš. Da ti samo suza krene, faktički. Koliko to malo dijelo kod Allaha veličanstveno. I hadis koji imam Buharija prenosi i drugi, kaže ona, sedmojica koja će biti u hladu Allaha, kaže, osoba koja spomene Allaha sam, pa zaplače, kaže. To je to. To kod ljudi možda nije nešto posebno. Ali kaže, Allah neće kazniti oko koje zbog njega plakala na ovom svijetu. Možda čovjek očekuje da kažem neka velika djela da ga onaj spasi, a zanemaruje ove male stvari. A ovdje nas poslanik selam upozorava i naglašava nam da te male stvari su također bitne. Jer se na nje obrati pažnja da ne čeka insan nekakav veliki projekat u životu. Pa braćo moja draga, hoćeš jedan veliki projekat u životu. Fata je ljude koji ne znaju fatihu i hoće da klanja nauči ga fatihu. I dok on uči tebe, ti imaš onaj sela. Kad god on fatihu uči, ti imaš sela. A on mora svaki dan ne pručiti 11 puta minimalno. Zašto su učenjaci ljudi koji imaju najviše nagrade? Zbog znanja. Pa zamislite sad insan, kad bi sad mi htjeli da govorimo o nagradi za imama Ebu Hanifu ili imama Malika ili Šafiju ili koji su podučili umete. Generacije ljudi su koristili ovim znanjem. Zato je najbolje neko da podučiš. Svoje dijete, ne daje nikom da ti poduči dijete fatihu. Pusti efendi, ne daje efendi da fatihu poduči tvoje dijete. Ti ga nauči fatihu. Ti ga nauči uči u Kur'anu, ba. Jer kako god uzme Kur'an u životu, ti imaš nagradu. Koga god on poduči, ti imaš nagradu. To su velike stvari. Ja znam, kad sam ja bio dijete, imao sam rođaka komšiju, koji je mene učio Kur'anu. I sad zamislite, razumiješ, taj insan, kako god ja uzmem Kur'an, nema nagradu. Koga sam god ja naučio, nema nagradu. Ima insan koji je uveo Ebu Hurajre u vjeru. Misli, kad gledamo Ebu Hurajre, kaj je Ebu Hurajre? Ali ima insan koji je njega uveo u vjeru. E, ta insan, što kaže, na bingu dobio. Sve što je, znam što je Buhari uradio za umet, hadisi koje je prenio, sve ta insan ima isto je Buhari što ima.
Nikom od njih dvojice se nagrada neće umanjiti. A njemu niko ni ime ne zna. Znate kako se zove? Niko ne zna tako. Jer, da kažem, Ebu Hurere. Ali, ona osoba koja je bila razlogom da Ebu Hurere uđe u islame, to Filip Namr, njega niko ne zna. Ne spominje ga. Ali je njegovo djelo zadužilo umet. Zato kažem, insan na ovom svijetu ima takve prilike u svom životu. Meni nikad draže nema ništa neka neko dođe dvije djete da ga naučim Fatihu ili da ga nauči da uči Kur'an. To je moja investicija, ba. Jer ja njega naučim, on nauči dvojicu, on nauči četvorcu i to je ono što će meni kad preselim biti fajda. Kao što poslanik kaže, tri stvari će koristiti insana kad preseli. Jedno je znanje od kojeg se ljudi poslije njegove smrti okoriste. To je znanje. Zato je bitno da insan uzme učešće u ovom. Mi često živimo u situaciji da ljudi sve prepuste drugima. Sve one, da kažem, bitne stvari da prepusti učitelju, tako dalje. A mogao je da on uzme tu nagradu. Ali smatrao je mizernom, nije bitna i tako dalje. Taman, još dvije fajde. Kaže, ovaj hadis je dokaz da je rad za islam, pozivanje u islam, obaveza žena i muškaraca. Svi. Jer hadis opšte karaktera. Nije ograničio obaveznost dave na nekoga, posebno na muškarca, mimo žena, na sve zajedno. Zato mi imamo, kroz istoriju islama, majke pravovjernih ashabike koji su prenijeli nama hadise poslanika alejhi selam i tako su čuvali objavu. Zadužile umet. Jer mnoge stvari niko si mimo njih nije ni znao. Ali su one to dostavile jer su znali da su dužne da dostavi. Kaže, nekada je poslanik sam govorio o ashabima hadise kao Abu Hurajra i drugima, kaže, ko kaže la ilaha illallah uči u dženet? Se Abu Hurajra radijallahu anhu kaže, poslanik sam, Allah poslaniče, dobro da im ljude vani. Dobro da im ljude, da im van da im kažem tu radosnu vijest. Kaže, nemoj, oslonče se na to, nek radi. Nek ne misli sam da kaže, laj, ću u dženet, nego nek radi. Evo, vam prije smrti hadis rekao, da ne ode sa mnom. Da ne ode sa mnom, jer ima hadis, mora dostaviti sve što zna. On jedini zna, taj hadis. Ako prestali, ode hadis. Sa njim. Kaj ne. Sam ti sam kaže, čuo sam poslanika sa njim. Tako rekao, kaže. Sad ga dostavljam jer ja odlazim, kaže. Da ne čekaš da te neko gura. Ne zbog sebe. Ne zbog sebe. Nije bitno, da kažem, ni projekat, ni toliko ni džemat, koliko si bitan ti za sebe. Ako već toliko čovjek brine o sebi. Ja radim kad za džemat, to nikad fajde nema. Tako je, nije ti iskren. To ne može da nema fajde. To su najveličanstvenija djela koje ti možeš uraditi. A to je pomažeš Allahov vjeru. Da budeš Allahov ensarije. Pa naš poslanik, kada je dobio misiju, je uradio što je uradio Musa i Isa prije njega. Tražio pomoć. Zato se ensari zove ensari. Jesu pomogli Allahu vjeru. Poslanik se nudio plemenima jednom pa drugom, tražio od njih da ga pomognu. I ne može sam. Zato ensari jesu na takvoj deređi kod Allaha što su radili djelo koje, da kažemo, nije malo. Oni su prihvatili poslanika i sada popomogli kako mu je najteže bilo. Zato je, da kažem, bitno da insan ovakvim stvarima govori. Da sam sebe motiviše. I da sam svoju porodicu motiviše. Ja nekada često čujem ako ima puno žena koje doje protiv mene. I ljudi koji su oko mene, ja ih pokušavam istijet u rad za islam. A onda sam uzeo od žene njenog muža. Postane druga svekrva.
I onda žena se naljuti. Stalno ide tamo, stalno neki projekat, stalno nešto se radi. Tamo ga, vamo ga, nema čovjeka kući. I onda, ona, da kajem, postavljamo da žene ona, da kajem, ne ljubomorne, ne smo, ona, nema druge žene u igri sa njenim mužem, nego nema vremena čovjek, ako želi da radi za islam, toliko da posvjeti svojoj ženi, svojoj djece, tako dalje. A to je bitno, znači, da insan uklimi ljudima oko sebe, ima ove hadise uvijek na umu. I da pokušava da da doprinos, svoj doprinos, ne gledaj druge ljude. Nisi odgovoran za njih, nisi zadužen za sebe zadužen. Vidi šta si ti uradio. Jesi li uradio koliko si mogao? Jel nisi? Ja ću vam samo na kraju nastaviti jedan primjer, to ću završiti. Kako mi, muslimani, danas rezonujemo neke stvari? Na primjer, radim. Ja u pola Zenice, mi smo dole, da kažem, onaj, manji grad, manja primanja, nemamo puno para, nismo Sarajevo, niti dijaspora i tako dalje. Željezara je to pitanje. Dođe čovjek, kažeš mu, treba mi 100 maraka za jedan projekat. Kaže, nemam, brate. Nemam krasnati švorc. Allah te nagradi, izdužan pomoć ko nemaš. Nemo dalje. Prošla dva dana, brat otišao na more. O, to besplatno neko more ima. Ušao na more. Kako si došao na more, neki dan kažeš, nemaš 100 maraka. Kaj je posudio? Pa što ne posudi za islam? Kad tvoj čef u pitanju ti nemaš, ali si spreman i posudit da odeš, da se provedeš, da ženu djecu izvedeš, da ljudi pričaju kako si ti bio u Crnoj Gori ili u Hrvatskoj, a kad sad za islam, onda nemoj, ne dola posud. Tu se radi ono što naše fendije rade u Bosni, kaže, dajte markicu na izlazu. Tako Sergej u Bosni, dajte markicu na izlazu. Jer nemoj više, spomeniš više od markice, da nećeš dobiti ništa. Nego daj minimum, ovo je jedan hadis, jedan ajet, razumiješ, daj minimum, razumiješ. Jer narod nije navikao, nema svijesti o pomaganju svoje vjeri. Ti ga moraš tjerati, onaj efendija, ja mislim da njemu neugodnije to reći nego kad je prvo braš noćimo. Dakle, svaki džumije da kaže od ozgo, onaj, daj mu tu markicu od ozgo, daj tu markicu od ozgo. Neugodno je to. Ali smo mi muslimani toliko daleko, dakle, nesvjesni, da nas stalno neko mora napominjati da je potrebno za džamiju, da je potrebno za održavanje džamije. To je sramota. Allaha mi sramota. Da u džamiji koju ti krenaš nikad se nisi zapitao kako struje se plaća. Kako voda, kako održavanje, ima li što, treba vam ne da tu šta. Nikad. Dođeš, klanjaš ovo i ono, jer nije usano. Pa da ga ono je naći, mano, jesi se ikad sjetio, pitaš, pa gdje usam ja, ovo nije usano, ja usam ba. Ne pita, gdje usivač? Kaj je vrata vam špipe, kaj sam da znate. Pa da napravi, ne znaš, zovni majstora, 5 maraka u Bosni, to je jeftino, ba napravi VD40, nešto znamo, za špica gotovo. Ali nema svijesti. I mi ulazimo u naše objekte i naše onaj mjesta, klanjamo džamije i tražimo mane. A ne kažemo, kako da pomognem ja? Koji doprinos mogu ja da dam? Ovo ja nemam, malo prije smo govorili, nemam para, nemam ovo, mogu ja usadba. Mogu ja to raditi? Mogu naći ljude da onaj, okupiti ljude, da dovesti, ako ne mogu ja raditi. Nekada, Allaham, ja sam imao u Zenci čovjeka invalida, koji je radio za islam kao invalid, ne može ništa podići. Radi za islam više nego 10 zdravih ljudi. Invalid ne može ništa raditi, on jedva hoda. Jedva hoda. A zaduž ga za 5 stvari i danas ću raditi 5 stvari. Znači, čovjek na kojeg se može osloniti. Ali nema on imao saobrasanje udes, nesreću i ne može da radi više. Ali motivacija, zalaganje, naša. Za ne povjerovati. Zato je, kažem, bitno da samo promijenimo neke stvari, neku koncepciju na koje mi razmišljamo. Znaš kada se insan nauči da radi za islam? Kad mu daš jedan mali projekat da ga isfinansira. I vidi kako je to teško. E onda kad dođe kod brate koji to neko organizuje, onda dođe i kaže, djede te poljubim. Daš mu preko 200 eura, on se sad slomi da ga isfinansira.
A vamo, preko da 2000 eura neko radi, on kritikuje, fali vam ovo, nije ono. A nema šanse on da to uradi. Zato svaki insan koji radi, on griješi, ima nedostataka. Naše je da te nedostatke popunimo i da ljude koji rade tu pohvalimo, da im se zahvalimo, jer su se angažovali, od svog vremena uzijeli, od svoje porodice vremena uzijeli, nama ste posvijetili, nama uslugu radili, to treba cijent. A to insan ne može cijenti, da kada dok ne bude sam vidio kako neke stvari onaj funkcionišu. Sada ćemo ovdje, inša Allah, subhanak Allah, alhamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.